podvigom dobrim podvizor sjaje si, prvom učeniče Hristovi apostole, i mučitelje obličil jesi nečestije, kamenijem opobijeno trug bezakonih, vijenec otjaže sviše desnici prijal jesi, i k Bogu vzival jesi vopija, Gospodine postavim grijeha svego. Drugog učenika i arhidijakona i apostola Stefana. Kao primjer i pokazatelj da sve ono što je građeno od prvoga dana, kada je Gospod osnovao crkvu svoju i kada je svojim dolaskom u ovaj svet doneo novi zavet između izabranog novog Izraelja u koji ulaze svi Božji narodi, koji povere u njega kao Gospoda i Spasitelja sveta i njega zajedno sa Otcem i Duhom Svetim, donevši taj novi zavet, on ga je zapečatio krvlju svojom na krstu, na Golgoti. To jeste nas čitav simbol našega života ovde na zemlji, jeste Golgota. To je čovjek se trudi na ovoj zemlji i strada, i hteo i ne hteo. Samo je važno da strada sa Gospodom, ili bar kao onaj razvojnik tamo sa desne strane, koji je govorio, seti me se Gospode kada dođeš u carstvo svoje. I koji se kajao za sve svoje grehe koje čini u ovom svetu. Gle, juče smo proslavili praktično preključe rođenje Hristova, a već sada slavimo mučeničku smrt prvog đakona u istoriji hrišćanske crkve, svetoga Stefana, koji je bio prvi od sedmorice đakona jerusalimskih i koji je bio naznačen da propoveda rič Božiju, ali pre svega da bude onaj koji će deliti hranu sirotinji u Jerusalimu. Đakoni su zato i stvoreni da pomažu u službi Božjoj episkopima, ali ne samo zato, nego pošto je bilo puno sirotinje, a narod je zaista bio okupljen oko svojih episkopa i svojih sveštenika jednom dušom, jednim srcem, onda su svi bili tako okupljeni da su svi vodili računa jedni od drugima, da pomognu sirotinji, da gledaju da niko od onih koji je oskudan ne oskudeva puno, jer onaj drugi sigurno ima. I tako su đakoni služili sirotinji, nosili hranu iz crkve, sabirali hranu, organizovali ljude, obaveštavali jedni druge gde se nalazi sirotinja, pomagali čak onu sirotinju koja nije bila hrišćanska. To je hrišćanstvo na delu. To je ljubav na delu. Međutim, gle, juče se rađa Gospod i pevamo anđeli mu pevaju pesmu slava Bogu na visini na zemlji mir među ljudima dobra volja. Gle, mudraci mu prinose darove zlato, tamjan i smirno. Gle, pastiri trče i hite da mu se poklone. Gle, i vo i magaraz ga greju svojim dahom. I gle, i on je posle 33 godina svog rođenja stradao, a samo godinu dana posle silaska Duha Svetoga u dan pedesetnice ubijen je prvi mučenik u istoriji hrišćanske crkve i prvi mučenik uopšte među svim đakonima i apostolima, prvomučenik i arhidijakon Stefan. I u svojoj smrti on je bio sličan svome Gospodu i podvigo položniku našega spasenja, Isusu Hristu. Gle, Hristos na krstu visi, rugaju mu se, njemu, Bogu, koji je postao čovjek i koji svojom čovečanskom prirodom strada. Rugaju se bezumnici i slepci, duhovni, koji ne vide u njemu Boga, koji uzima na sebe grehe sveta i koji svesno i dobrovoljno ide iz poslušnosti Otcu na krst, da bi svojom bezgrešnom smrću uništio greh i satro satanu i uništio ta tri najveća neprijatelja, to jest greh, smrt i satanu na krstu. Kako nisu razumeli, ni u to vreme pojavio se taj veliki Stefan koji je sijao licem, toliko je bio lep i spolja, zato što je ta njegova spolješna lepota bila odraz one njegove unutrašnje lepote.
da je ogroman broj Jevreja i neznabožaca pristupao hrišćanskoj crkvi u Jerusalimu, pa je porasla zavist prema njemu. Pre svega starešina jevrejskih, fariseja i sadukeja i ostalih licemera, prvosveštenika jevrejskih, koji nisu mogli da trpe da toliki narod postaje hrišćanski narod i napuštaju staru sinagogu i stari hram jerusalimski i idu tamo kod hrišćana na njihove liturgije i agape, večere ljubavi. I onda su izmislili lažna svedočanstva protiv njega i optužbe i našli lažne svedoke da tobož on huli na Mojsije i na zakon Mojsije i da govori da je Hristos došao da razori hram i da će da ga obnovi, da ga na tom mestu na kome bude razoren hram, da će on biti brzo sagrađen. To jest, oni su klevetali Gospoda da je on razoritelj njihovog hrama, a oni su svojim grijesima u stvari razoritelji tog hrama i navukli su gnev Božji koji je došao samo 40. godina posle toga, to jest u vreme dva rimska imperatora, Vespazijana i Tita, koji su 70. godine posle rođenja Hristovog do temelja razorili stari jerusalimski hram, ostavši od njega samo zapadni podzid koji se danas naziva zid plača, kom Jevreji dan danas dolaze i plaču nad ostacima ostataka njihovog hrama, od koga je ostupila blagodat Božja onog trenutka kada su oni razapeli Hrista i odbacili Sina Božjega koji je najavljen svim prorocima i Mojsijem i ostalim velikim prorocima Isaijom i Jeremijom i svetim velikim carom i prorokom Davidom i koji je toliko jasno predskazan u Starom Zavetu i oni opet nisu poverovali. I sve se ispunilo na njemu. I zato je i sveti apostol Stefan kada su ga i prvomučenik i arhidijakon kada su ga optuživali, održao jednu veliku i divnu besedu u kojima ih je na kraju optužio za greh bogoizdajstva i bogoubistva. I oni kada su to čuli, nisu to želeli više da trpe, počeli su da ga kamenuju, jer su ga već lažno optužili, a on, sličan svome Gospodu, jako kamenovan, jer Hristos dok je bio na krstu govorio oprosti im Bože, jer ne znaju šta rade. A on, slično Gospodu svome, kaže: Gospode, molim ti se, ne uručena im ovaj greh. Oni to čine iz neznanja. Oni to čine zato što su zaluđeni svojom lažnom verom. Lažnom verom da Isus Hristos nije Sin Boži. Lažnom verom koji danas propovedaju jevrejski prvosveštenici da će tek Mesija doći. Lažnom verom da je Hristos Sin Bludnice, kako je nazivaju presvetu Bogorodicu u Talmudu i ostale njihove hule na presvetu Bogorodicu i na svetu crkvu Božju. Ta bezumnost jevrejska i dan danas se osjeća i prosto diše mržnjom i u Jerusalimu. I toga sam bio svedok kada sam dva puta bio u Jerusalimu, jer sam lično na svojoj koži doživio mržnju jevrejskih jednom trenutku nekih njihovih rabina koji su pljuvali u mom pravcu, a drugi put kada je jedan nesrećni mladić došao tu i provocirao grupu hodočasnika Cetinskog manastira i Cetinske bogoslovije, 3-4 sata ujutru poslali, oko negdje 4 sata ujutru poslali Svete liturgije na grobu Gospodnje. Ali ne treba mrzeti, jer ako mi budemo mrzeli, onda šta se razlikujemo od njih? Hrišćanstvo jeste oklop ljubavi. Sveti apostol i prvomučenik i arhidijakon Stefan je sebe zaštitio tim neprebojnim oklopom, koga ne može probiti ni jedna strela demonska, a on se naziva oklop ljubavi i prema Bogu i prema svakom čoveku, i prema prijateljima i prema neprijateljima, i prema onima koji ga kamenuju, hule na njega. On se moli Gospodu u času smrti i kaže: Gospode Isuse Hriste, primi duh moj i molim te, ne uračunaj im ovaj greh. To su veliki i sveti ljudi. Na njih se trebamo ugledati, a tu ljubav ćemo dobiti samo ako dobro zaoremo nivu našeg srca. Ako dobro počnemo da se molimo Bogu, istrajno, dugo, ako nam molitva bude najvažnije delo našem životu, onda će Bog kroz molitvu omekšati naša tvrda i kamena srca i postaće meka kao pamuk i mi ćemo zavoljeti svakoga čoveka ovde na zemlji. I čak one koji nas mrze i nikome nećemo želeti zlo, nego ćemo uvek gledati
u svakom čoveku svog brata i moguće i večnog sabrata u Carstvu nebeskom, ako poveruje u Hrista i ako se svi spasemo i nasledimo Carstvo nebesko. Neka mi Bog molitva vam velikog prvomučenika, arhidijakona divnom, toliko svetlog lica da je njegovo lice svetlo jače od sunca u tom trenutku kada su ga gledali. Bilo je svetlo kao Mojsijevo lice kada se sa gore Horeb vratio. Sav je bio u blagodati Božijoj, sav u svetlosti, njegovim molitvama i molitvama svetoga Teodora, mučenika, načrtanog i Teofana, njegovog brata, koji su bili stradalnici za veru Hristovu u 9. veku. Jedan je postradao od mučenja, zato što su poštovali ikone, a tada su u to vreme živjeli neki vizantijski bezbožni carevi, koji su gonili one hrišćane, istinski i prave, koji su počitovali ikone i prstu Bogorodicu, ikonu Gospoda Hrista i svetih Božijih ugodnika. A ovaj drugi je postao episkop u jednom malazijskom gradu i tako su jedan i drugi proslavili Hrista nazvani načrtani, to jest nacrtano im je na čelima njihovim, na licu njihovom razne ružne i hulne reči koje su bile upućene Gospodu Hristu i onima koji poštituju ikone. Međutim, njihove rane je Bog zalečio, a oni su uvršteni u Carstvu nebeskom zajedno sa svetim Stefanom, mučenikom i arhidijakonom u onom dijelu Carstva gdje su sveti mučenici, a to je onom visoki dio Carstva nebeskog, dosta blisko Bogu. Jer onaj koji je postradao za Hrista i ljubavi prema Bogu i prema bližnjim, koji nikoga nije mrzeo, nego je za sve se molio i za svakog je, svakome želeo dobro, taj je najbliži Bogu. Neka je njihovim molitvama i nas Bog prosvetio, omekšao nam srca, prosvetlio nam lica i dao nam snage da hodimo nepostidno putem zapovijskih gospodnjih, slaveći Oca i Sina i Svetoga Duha, i sada i uvek i kroz svu večnost. Amin.